Pa ja mislim da neće komplicirati većinu, jer većina postoji. Ali imamo tu jedan problem. Dakle, činjenica je da je od 2014. godine, otkako smo imali prve prave izbore za Europski parlament, da je MIP odlučivao da onaj zastupnik koji je izabran u Sabor, ako je izabran u Europski parlament, mora dati ostavku. I, dakle, vidim da se zastupnik Kolakušić žali, dakle, praktički su bili svi oštećeni od 2014. pa do danas. I ja mislim da je to bila kriva odluka MIP-a. Dakle, ako netko može biti ministar i staviti mandat u mirovanje, kako ne može ući u Europski parlament i staviti mandat u mirovanje u Hrvatskom saboru? Dobro, ali u ovom trenutku to traži samo Kolakušića. Vi smatrate da bi MIP trebao sad... Ne, ja ne govorim, Kolakušić je praktički napravio pogrešku što je dao ostavku, on je već dao ostavku, ali on je bio na to prisiljen od MIP-a, ali ja mislim da su sve odluke koje je MIP donosio 2014. do danas nisu bile kako treba. Dakle, zašto netko ne bi mogao staviti mandat u mirovanje, onda to nije nespojiva dužnost, staviš mandat u mirovanje u Hrvatskom saboru i onda si europski parlamentarac, ako se želiš vratiti u Hrvatski sabor, možda netko se želi vratiti ili mu završi mandat, znači staviš mandat ponovno u funkciju i riješena stvar. Dakle, to je nekakva moja logika. A MIP nije oštetio samo Kolakušića, nego sve one od kojih je tražio da moraju dati ostavku. I tu je bio i od 2014. i Plenković, i Ruža Tomašić, i Ivan Vilibor Sinčić, i HDZ-ovci, i SDP-ovci, svi. Tako da, sasvim je jasno da je od 2014. Jedino ako ne postoji nekakva europska praksa, dakle, da se mora dati ostavka, ali nama to netko treba predočiti. Što se tiče hrvatskih zakona, ne postoji po meni nikakav razlog zašto bi netko morao dati ostavku. Istina je da ju je Kolakušić dao. On je trebao, dakle, staviti u mirovanje i iskoristiti sve pravne lijekove, dakle, ne davati ostavku. On je dao ostavku i sad je tu problem.